Na pučinskim otocima vrijeme je izlijeganja ptića morskih ptica. Nakon 4 tjedna naizmjenične brige mužjaka i ženke ova 3 šarena jajeta, iz njih se izvaljuju ptići galeba klaukavca. Prvi ptić iz legla probija ljusku jajeta. Izvaljivanje traje više od 1 sata. Nakon oslobađanja iz ljuske, ptić je iscrpljen i treba će mu još neko vrijeme da osuši paperje i stane na noge. Iduća 2 do 3 dana boravit će u gnijezdu, gdje mu roditelji noću pružaju potrebnu toplinu. Apetit mu raste i roditelji sve češće odlaze u potragu za hranom. Bez roditeljske zaštite, niti neugledna boja paperja nije dovoljna da ptiće zaštiti od oštrih očiju grabežljivaca. Ptići stoga napuštaju gnijezdo i sigurnost traže sakrivajući se u blizini. Galebovi klaukavci veoma su oportunistični i hrane se svime što mogu pronaći. Ipak, na pučini većinu hrane pronalaze sakupljajući odbačeni ulov s ribarskih brodova, a manje loveći morske organizme. Za razliku od galebova, zovoji su prave pučinske ptice. Satima pretražuju površinu mora, a u trenutku kad se na površini pojavi mreškanje, oni su spremni iskoristiti priliku. Plavoperajne tune pronašle su plovu inćuna. Malene ribe traže sigurnost u mnoštvu. Plova se zbija i diže prema površini gdje dolaze u klopku. Tune kreću u napad. Mogu težiti i preko 600 kg, živjeti preko 30 godina i narasti duže od 4 metra. Mišićna snaga, topla krv i hidrodinamičan oblik tijela pretvaraju ih u živa torpeda koja se brzinom i do 80 km/h zabijaju u plovu inćuna. Lov traje kratko i nakon par minuta more se smiruje, a lovci kreću u novu potragu. U potrazi za plijenom otvorenim morem tragaju i prugasti dupini. U stalnom su pokretu. Malo, vretenasto tijelo izuzetno je okretno. Traže glavonošce i plavu ribu kojima se hrane. Kreću se u skupinama što im omogućava lakši lov i sigurnost. U otvorenom moru malo je prilike za zabavu, pa i brod u prolasku razbija monotoniju.
skokovi i zaroni oko prove, surfanje u pramčanom valu i zvižduci koje možemo čuti kada nam se približe dio su predstave. Ali od broda nema koristi i u sljedećem trenutku više ih nema. Mjesta za prihvat i zaklon u otvorenom su moru rijetka. Životinje koje za svoj život trebaju čvrstu podlogu iskoristit će svaki plutajući objekt za naseljavanje. Ovo plutajuće deblo ekosustav je za sebe. Već ga neko vrijeme nose morske struje. Ovisno o sreći, možda nikada neće biti izbačeno na obalu, već će plutati sve dok jednoga dana ne potone na dno, a zajedno s njim i cijeli njegov ekosustav. U međuvremenu za njega su se uspjele prihvatiti razne alge, školjkaši i rakovi, a u sjeni se skriva plova šnjura. Iako izgledaju kao cvjetovi, ovo su zapravo rakovi vitičari, lepasi. Trajno pričvršćeni za podlogu hrane se planktonom i organskim česticama, koje filtriraju pomoću 6 pari nogu preobraženih u lovke. Lepasi su kozmopolitski rakovi prilagođeni životu u otvorenim vodama, a život u kolonijama omogućuje im uspješno spolno razmnožavanje. U sjeni ovog debla sigurnost je pronašla još jedna neobična životinja. Dubinska kirnja. Lako ju prepoznajemo po izrazito izduženoj donjoj čeljusti. Ovo je mlada riba. Odrasle kirnje žive na dubinama od preko 100 metara, no u svojoj mladosti uživaju u svjetlosti sunca i toplini mora uz površinu. Tek nakon 1,5 dana života spuštaju se zauvijek na morsko dno. Dubinska kirnja najveća je jadranska kirnja i jedna od najvećih riba Jadrana. Dosegne dužinu od 2 metra, a može doživjeti starost od preko 70 godina. Radoznale su ribe, ali nije se ugodno previše odvajati od sigurnosti debla.